U Kraljevu je u 70. godini preminuo Zoran Vukadinović, nekadašnji upravnik carine u Kraljevu i Prištini, narodni poslanik jula do oktobarskih promjena 2000. godine, učesnik u kraljevačkoj vlasti pre 2000. Nosilac dva ordena za najplemenitiji podvig za 1988. i 2003. godinu, dobitnik brojnih crkvenih i društvenih priznanja. Duže od 20 godina bio je predsjednik mesne zajednice Ratina, predsjednik veća mesnih zajednica, potpredsjednik opštine Kraljevo, odbornik u gradskoj skupštini, predsjednik fonda građevinskog zemljišta i predsjednik fonda puteva Republike Srbije. Zoran Vukadinović je dobitnik i diplome zaslužnog građanina Kraljeva za 2018. godinu za doprinos razvoju Ratinskog kraja, ispoljenu hrabrost i humanost. Zoran Vukadinović je rođen 21. novembra 1953. godine u Kraljevu. Iza sebe je ostavio suprugu i dvoje dece. Komemoracija Zoranu Vukadinoviću biće organizovana u petak, 29. septembra, u gradskoj kući u 10 časova. Zoran Vukadinović biće sahranjen na groblju u Ratini istog dana u 12 časova.